Budžet za sport u našem gradu je uvećen u odnosu na prošlu godinu. Za ovu godinu iznosi 200 miliona dinara. Klubovi su imali rok da podnesu plan godišnjeg programa za nastupajuću godinu. Dva kluba nisu dobila određena sredstva. Jedan klub nema svoj sistem takmičenja, a drugi ne postoji više od godinu dana. Oni u tom svom planu godišnjeg programa navedu šta je ono što su radili, gde se takmičili, šta su osvojili. Tamo je kratak pregled kluba, koliko imaju zaposleni, koliko imaju trenera, dece, sportista, profesionalnih i sve ono, ajde kažemo, neka lična karta kluba. Potom prvi neki korak jeste komisija za kategorizaciju. Komisija za kategorizaciju vrši, odnosno sastavlja rang listu na osnovu uspeha u prethodnoj godini, a potom se sastaje komisija koja na osnovu pravilnika o dodeli sredstava odobrava ta ista sredstva. Moram reći da ove godine je pristiglo 58 predloga godišnjih programa. Od toga je komisija pozitivno ocenila 56 programa. Tri programa su za saveze. Kada pričamo o savezima, to su Sportski savez grada Subotice, Savez za školski sport i Gradski savez sport za sve. Poznato je da Subotica ima veliki broj sportskih klubova. Kako svima izaći u susret? Tako je, Subotica je zaista, sad već evo ove godine i sa titulom Evropski grad sporta, zaista prepoznata kao grad koji ima puno klubova. Ono čime se vodi komisija, to je, ajde da kažemo, negde su uspesi, negde su mesta na tabelama i sve ono što jedan klub treba da ispunjava. Naravno da novca i sredstava uvek treba više, ali ako gledamo i pratimo ovo povećanje budžeta, mislim da mi kao grad imamo na šta da budemo ponosni, a isto tako i klubovi da su ova sredstva koje grad sufinansira njihov funkcionisanje dovoljna za nastupajuću godinu. Na koji način komisija odlučuje o pomoći kada su u pitanju sportski klubovi našeg grada? Biti na mestu člana veća za sport, to je jedno odgovorno mesto i zaista se trudim da budem dostupna svima.